2 damn phones. Babylons can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured I should stick to dro. Zdravo smijevi, dobrodošli moji, danas radimo Whisper Challenge, a tu je sa mnom njegova malenkost. Zlatan. Tako je. Što se tiče pravila, jedan od nas rada na takar ili slušalce na uši i pusti neku pjesmu najjače što može, znači najglasnije moguće da mu krvare uši i drugi mu govori neku riječ i on mora pogoditi koja je to riječ. Pa eto, možemo da počnemo, ja ću prvi. Čuješ li me? Op. Ajde. Ovako. Barca. Pasta. Barca. Krasta. Barca. Barca. Aj ponovno. Barca. Farsa. Blizu si. Barca. Barca. Bacit. Barca. Barsa. Je odmio. Barca sam rekao. Dobro. Ja igramo, U 3 runde. nije u 3 runde ba, nego ko prvi dođe do 3 pogođena, on je pobjednik. Ajmo. Daj. Znači, ja vodim 1-0, sad je na redu Zlatan črta, ja tebi tu natakarim, dobro čovječe. Ti meni ništa ne čuješ, bolan, čekaj. Te bola, ne mora. Ne stani, bolan, znam ja. mi uši. To ćemo što Haj, skupi. haj, haj. Da kliko je pojačano. Sad ćemo početi. Čuješ šta? Ne čuješ? Ovako, čekaj, šta ti mogu reći? Konac. Šamar. Da ponovo. Radi se! Ne čujem te ništa, jedva te mobalom. Pa gdje je pojenta da me čuješ, čaj, zato je Whisper Challenge. Da malo utišaj, baci se. Nemam slučaj, ajde dalje. Kuća. Nemam pojma šta upravo. Lica. Nemoj se dara, bolan, šta ti je? Kuća! 3 časa. Vreća. Vreća. Urađeno. Vreća. Vreća. Vrećo. Vreća. A? Vreća. Vređanje. Vreća. Vreća. Flaša. Ne znam, pa vidim ne čujem uopće lokšna, nego samo vidim po brdanju usta u prilike. Vreća. Vreća. Vražija. Vreća. Vreća. Yes! Vreća! Vreća dvije riječi, glas. Ne mogu da vidim. Aj ljudno, sad mogu. Santa. Santa. Ma nije Santa! Samoća. Samoća. Jest! Tu. 1-1. 2-1. Evo. Ibrahimović. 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 Nije Ra. Aj ponovno. Ibrahimović. Sam, nije. Da ponovno. Ibrahimović. Da. Ibrahimović. Ibrahimović. Vidio radeći. Ne znam, ali nemoj dvije riječi, evo jednu riječ. Ibrahimović. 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 Da ponovno. Ibrahimović. Radim nešto, nije, ne znam. Radim ovi nešto. Ibrahimović. Da polako. Ibrahimović. Ibrahimović. 3-1.
Bukli što se čuje pjesma će... Džaba. Čuje da se čuje u klipu da mi puknu copyright. Šta ćemo sad, Zoltan? To je to. Jel? Šta možemo dalje? Hoćemo kazati. Piši Da to li u si sprema komentarima. nešto da pojedeš? Šta da pišu u komentare pa nam video. Hoćemo šta? A. Aj, nećemo, poštijet ćemo ga sad. Brazir je moj, poštijet ćemo ga sad. I to je bilo to za ovaj video. Evo, znači ostavite like, share i subscribe. I obavezno me followujte na Instagramu, ovdje će biti također ime. Jer to bilo to, ovo je bio Zlatan, ovo je bio Franjo, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao! Ćao.